Jedinice oružane snage Rusije preuzele su punu kontrolu nad regionalnim centrom Hersona, saopštio je portparol Ruskog ministarstva odbrane generalmajor Igor Konašenkov. Ukrajinske vlasti potvrdile su da su ruske snage u potpunosti opkolile Herson, prenosi Reuters. Konašenkov je novinarima rekao da civilna infrastruktura, objekti značajni za život stanovništva i prevoz rade normalno, navodi TASS. U gradu nema nestašice hrane i osnovnih dobara, rekao je Konašenkov. On je naveo da se nastavljaju pregovori između ruske komande i gradske i regionalne uprave o rešavanju pitanja održavanja funkcionisanja objekata socijalne infrastrukture, obezbeđenja zakona i reda bezbednosti stanovništva, prenosi TASS. Prethodno je BBC objavio da su ruske snage zauzele Harkov, navodeći da ako je on pao u ruke Rusa, to je najveći grad u Ukrajini koji su do sada preuzele ruske snage. Gradonačelnik Hersona Igor Kolihajev saopštio je ranije da su ruske snage u Hersonu, gradu na Crnom moru, preuzele kontrolu nad železničkom stanicom i lukom. Kolihajev je za lokalni radio rekao da su u toku sukobi i okupacija grada. On je naveo da je veliki broj ljudi poginuo, uključujući ukrajinske vojnike i civile. BBC je tokom noći javio da su ruske snage primećene na ulicama Hersona.